Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sa delegacijom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini nalazi se u višednevnoj radnoj posjeti Kraljevini Saudijskoj Arabiji. U delegaciji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini uz Rejsul Ulemu još su i predsjednik Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Hasan Čengić i direktor Uprave za vanjske poslove i dijasporu i član Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Razim Čolić. Jučer su u Rijadu delegacija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini predvođena Rejsul Ulemom sastala sa ministrom Ministarstva islamskih pitanja Dave i upute šejhom doktorom Abdulatifom bin Abdulazizom Alu Šejhom. Na sastanku je bilo riječi o mogućim vidovima saradnje između Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Saudijskog ministarstva za vjerska pitanja, kao i drugih vjerskih i obrazovnih institucija u Kraljevini Saudijskoj Arabiji. Radnu posjetu Rejsul Ulema će nastaviti susretom delegacije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini sa ministrom za hadž i umru u Mekki.